Sa liste opere Srpskog narodnog pozorišta soprani Svetlana Dekar, Danijela Jovanović i Laura Pavlović, mezzosoprani Jelena Končar, Marina Pavlović-Barać i Violeta Srećković, tenor Saša Štulić i bas Branislav Jatić odazvali su se pozivu udruženja Osoba sa invaliditetom živeti uspravno za učešće na humanitarnom koncertu. Nažalost, odaziv umetnika i njihovu volju da pomognu udruženju koje se bori sa velikim materijalnim problemima nije pratio i adekvatan odaziv sugrađana. Balkon je bio prazan, publika je ispunila samo centralni parter. Ulaznice za ovaj koncert bile su skoro simbolične, samo 300 dinara. No oni koji su došli uživali su u arijama Puccinija, Rahmanjinova, Saint-Saensa, Rossinija, Dvoržaka i naravno Verdija. Umetnici su nastupali uz klavirsku pratnju Danijele Hodo-Beleš i Strahinje Đokića, a koncert je realizovan u saradnji sa muzičkom omladinom grada.